Povodom pisanja pojedinih lokalnih medija o malverzacijama u saobraćajnom preduzeću Lasta iz Beograda i o navodnoj vezi političara i funkcionera sa juga Srbije, Veljko Vukobratović, predsednik izvršnog odbora i Dejan Radenković, predsednik nadzornog odbora Laste, istakli su da je ovo saobraćajno preduzeće koje je 2015. godine bilo pred stečajem, zahvaljujući pomoći vlade, nadležnog ministarstva i novom menadžmentu, u prethodne dve godine u potpunosti stabilizovalo poslovanje. Vukobratović kaže da su neistine da Lasta poseduje hotel i govori o tome kako su nastajali gubici, kako je 114 vozača pribavilo imovinsku korist od skoro 140.000 evra preprodajom goriva i da je 11 lica već uhapšeno. Nedavno otvoreno dečije igralište u Vranjskoj banji koje se nalazi u parku pored glavnog kružnog toka dobilo je nove rekvizite, čime je obogaćena ponuda za igru i druženje mališana na ovoj zelenoj oazi. Igralište koje se prostire na površini od 700 kvadrata rezultat je saradnje između gradskog odbora SNS-a Vranje i Kruševca, a kao glavni donator mobilijara predstavljen je Miomir Božilović, narodni poslanik iz Kruševca. Sa postojećih 6 rekvizita, deci su sada dostupni još jedan tobogan, kao i koša, nove 4 klupe koristit će pre svega roditeljima za odmor. Prema rečima vodećeg čoveka opštine, ova donacija predstavlja nastavak, ali svakako ne i kraj uređenja igrališta za najmlađe, budući da se u narednom periodu očekuje i konstrukcija za mali fudbal. U okviru Vranjskog kulturnog leta manifestacija Dani Vranja ove godine biće održana u periodu od 27. do 31. avgusta. Svečani početak manifestacije obeležit će predstava Stojanke Bela Vranjanke u Domu vojske. Pored salona knjiga, sajma starih zanata i prezentacije hrane i pića, za večernje sate na centralnoj bini planiran je nastup duvačkih orkestra pod nazivom Memorial Bakije Bakića. Utorak 29. avgusta će između ostalog biti održana škembijada, dok je u večernjim časovima na centralnoj bini predviđen nastup više umjetnika, a nakon toga biće održan koncert pevača Željka Šašića. U sredu, 30. avgusta, biće organizovan defile oldtajmera gradskim ulicama, dok je za 21 sat zakazan nastup benda Neverne Bebe. Poslednjeg dana manifestacije biće koncert pevača Alena Islamovića. U Domu vojske publika je sinoć bila u prilici da uživa u koncertu grčkog pijaniste Nikosa Stavlasa. Večeras na programu Piano Summer Festivala je večer ruskih romansi u izvođenju Gorana Jurića i Sandre Vučenović Nabel. Sportska organizacija Yoga Centar Vranje na 8. Međunarodnom festivalu jogi održanom 5. i 6. jula u Beogradu osvojila je dva prva mesta i to u kategoriji Art Yoga za sabranost pažnje na disanje i pokret kao i u kategoriju Asane Yoga za decu. Organizator festivala je Yoga Save Srbije pod pokroviteljstvom Evropske Yoga Federacije. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura 33 stepena.